U veoma toplom i sparnom vremenu pred oko 1000 gledalaca, na gradskom stadionu je odigrano finale Kupa opštinskog fudbalskog saveza Gradiška, u kojem su se sastale ekipe fudbalskih klubova Laminci i Romanovci. Više snage i znanja imali su fudbaleri iz Laminaca koji su trijumfovali rezultatom 2-1, te na taj način napravili korak više u odnosu na prošlu godinu kada su poraženi u finalu golom u posljednjim minutama susreta. Laminčani su u ovom susretu bili bolji od svog rivala, ponajviše zahvaljujući najboljem igraču susreta Jovici Toljagiću, koji u 14. minutu nakon centaršuta Bolobana šalje loptu pored lijeve stative gola Romanovaca. Poseban problem za Romanovce bili su udarci iz ugla. Ovaj iz 16. minute bio je samo najava. U 28. minutu ponovo prilika nakon kornera, ali niko iz gužve ne uspijeva poslati loptu u mrežu. Igrači iz Romanovaca su umeđu vremenu prijetili udarcima iz daljine, prvo Raca, a potom i Jugović. Na odmor se ipak nije otišlo bez golova. Toljagić je prošao dvojicu protivničkih igrača, šutirao sa vrha 16-terca i pogodio za vojstvo svoje ekipe dvije minute prije kraja prvog poluvremena. Nastavak utakmice otvara Ćulum ovim udarcem. U 64. minutu Perović je pobjegao odbrani Laminaca i obišao golmana kojem nije ostalo ništa drugo nego da ga obori i načini prekršaj za kazneni udarac. Siguran realizator bio je Vujić. U 78. minutu Toljagić pokušava direktno iz kornera, ali golman Milanović izbacio loptu ponovo u korner. Samo minut kasnije Todorović je mogao riješiti pitanje pobjednika, međutim ponestalo mu je snage za jači udarac. Pobjednika nije riješio ni Boloban jer je njegov pokušaj slobodnog udarca zaustavila prečka. Ipak u 83. minutu nakon još jednog kornera Toljagića, u 16-tercu Romanovaca najbolje se snalazi Bašić koji glavom postiže gol i postavlja konačan rezultat utakmice Laminci-Romanovci 2-1. Šef stručnog štaba tima iz Laminaca smatra da je Jovica Toljagić tas koji je prevagnuo na njihovu stranu. Dolazak u finale za nas je predstavlja uspjeh, pošto smo se spremali baš za kup. Mislim da smo zasluženo pobjedili, taj penal nas je malo preskočio, međutim, opet je došlo sve na svoje. Ipak, skazali smo, malo smo imali više i snage, i htjenja, želje i ponovo ponavljam prevagu u tom igraču. Utakmica fair, korektna, u sportskom nadmetanju. Pobjednik zasluženo osvojio kup, čestitam svojim igračima. Ostavimo mogućnost da iduće godine ponovimo mi malo taj bolji uspjeh. Za osvojeno drugo mjesto u kupu Romanovci su nagrađeni peharom i fudbalskom loptom, dok je u Laminci otišao prijelazni pehar namijenjen pobjedniku kupa, pehar u trajno vlasništvo te sportska oprema i medalje.